Krajiški Višeboj u Banatskom Velikom selu tradicionalna je manifestacija koja slavi kulturu i običaje Srba Krajišnika. Održava se svake godine u ovom mjestu koje je naseljeno Krajišnicima nakon Drugog svjetskog rata. Višeboj okuplja takmičare iz različitih dijelova Srbije i inostranstva, a takmičanje obuhvataju niz tradicionalnih disciplina koje su bile deo života i običaja srpskog naroda u Krajini. Discipline uključuju bacanje kamena s ramena, vuču konopca, skok u dalj, trku u vrećama kao i takmičenje u narodnim pesmama i igrama. Osim sportskih aktivnosti, manifestacija ima i bogat kulturno-umetnički program sa nastupima folklornih ansambala, izložbama rukotvorina i predstavljanjem tradicionalne krajiške kuhinje. Važnost manifestacije ogleda se u očuvanju kulturnog nasljeđa i identiteta Srba Krajišnika, koji su uprkos teškim uslovima raseljavanja uspjeli da sačuvaju svoje običaje, pesme, igre i veštine. Krajiški Višeboj je prilika da se mlađe generacije upoznaju sa svojim poreklom i da se podsete na vrednosti zajedništva. Godinama unazad manifestacija se održava tokom letnjih mjeseci i nadaleko je poznata. Svake godine okupi sve veći broj ljudi, ali i učesnika. Tradicionalnu manifestaciju organizuje Udruženje Krajiški Višeboj iz Banatskog Velikog sela uz veliku podršku grada Kikinde. U vrijeme manifestacije meštani sela uključeni su u organizaciju, žene iz različitih udruženja često prave kolače, a muškarci pomažu pri postavljanju terena za takmičenje. Učesnici su mladi momci, rekreativci, rodoljubi. Oni koji se trude da se na ovaj način prisete svojih predaka i prenesu znanje, tradiciju i kulturu na mlađe naraštaje. Čuvanjem sećanja na Krajišnike održava se živa veza sa prošlošću koja oblikuje sadašnjost i vodi u budućnost. Krajiški Višeboj način je da se ne izgubi veza sa korenima i da se ponosno nastavi negovanje onoga što su preci stvorili i generacijski čuvali. Takmičarske discipline u Krajiškom Višeboju su zahtjevne i osmišljene tako da testiraju snagu, izdržljivost, spretnost i veštine učesnika, održavajući izazove sa kojima su se krajišnici suočavali u svakodnevnom životu. Učesnici moraju biti u dobroj fizičkoj kondiciji i spremni na izazove kako bi se uspješno takmičili u ovim disciplinama. Svake godine takmičenje otvore najmlađi trkom u Đakovima. Raznovrsne nagrade kruna su svakog takmičenja pa i Krajiškog Višeboja. Nagrade za pobednike na Krajiškom Višeboju obično su simbolične, ali imaju duboko značenje i vezane su za tradiciju i kulturu Krajišnika. Najboljima se dodjeljuju diplome, medalje, pehari, ponekad i vredne novčane nagrade, ali ona najbitnija je priznanje zajednice. Biti pobednik na Krajiškom Višeboju donosi poštovanje i čast ne samo u mjestu gdje se manifestacija održava, već i među krajišnicima širom svijeta.